Udruženje građana Centar za promociju i razvoj Aktivus djeluje na području Tuzle i Tuzlanskog kantona posljednje 3 godine. Fokusirano je na unapređivanje međusobnog razumijevanja, saradnje i slobodne komunikacije među ljudima i zajednicama u oblasti turizma, kulture, informisanja, privrede i politike. Pod vodstvom Edi Srbajića sa dugogodišnjim iskustvom u nevladinom i turističkom sektoru, Aktivus organizuje značajne manifestacije poput sajma kafe i čokolade i sajma knjige u Tuzli. Ove manifestacije, podržane od strane grada, turističke zajednice i međunarodnih partnera, promovišu kulturu, obrazovanje, porodične vrijednosti i kulturnu raznolikost. Direktora udruženja Aktivus Tuzla da primi svoje priznanje. Kako je slatko baviti se slatkom. Ljepota.